Nemoj za njim, jednosmerna bre. Ovo je poznati spomenik Večna vatra u centru Sarajeva. Fantastičan pogled na grad Sarajevo. Stigli i ćevapi s lukom. Statua poznatom košarkašu Mirsi Delibašiću. Pozdrav narode, ovo ispred mene je Sarajevo posmatrano sa 8. sprata našeg apartmana. Juče smo se popeli na planinu Visočicu, a danas idemo u šetnju centrom Sarajeva, otići ćemo do Baš čaršije, a šta smo sve videli i kako nam je bilo, pogledajte u narednim kadrovima. A mora obavezno pravo. Jednosmerna. Nemoj za njim. Jednosmerna bre. Idi ovdje pa desno. Krsto prekršaj. Napravi krsto prekršaj kroz jednosmerno. Prođoh Bosnom kroz gradove, al ne nađo srcu mira. Jedna stara uspomena osjećaje moje dira. Jedna stara uspomena osjećaje moje dira. Mladosti mojoj ranoj volio sam djevu mladu. To je nekad davno bilo. Ovo je poznati spomenik Večna vatra u centru Sarajeva, a na njemu piše: hrabrošću i zajednički prolivenom krvlju boraca bosansko-hercegovačkih, hrvatskih, crnogorskih i srpskih brigada slavne jugoslovenske armije, zajedničkim naporima i žrtvama sarajevskih rodoljuba, Srba, muslimana i Hrvata, 6. aprila 1945. godine oslobođeno je Sarajevo. Večna slava i hvala palim junacima za oslobođenje Sarajeva i naše otadžbine.
Jel mi ljadska voda presušila, jel me draga ostavila? Sve što je srcu drago daleko je, zaljubljene samo Bog razumije. Liše žuti, a ja čutim, moja nisi, srce sluti. Ja Sarajevo gdje je nekad bilo i se mome srcu činilo, je se šta promijenilo? Jel mi ljadska voda presušila, jel mi stara mati ozdravila, jel me draga ostavila? Jel Sarajevo gdje je nekad bilo i se mome srcu činilo, jel mi ljadska voda presušila, jel me draga ostavila? Jel me draga ostavila? Baš čaršija je stara sarajevska čaršija i istorijski i kulturni centar grada. Baš čaršija je izgrađena u 15. veku kada je Isa beg Isaković osnovao i celi grad Sarajevo. Reč potiče od reči baš koja na turskom znači glavna. Zbog velikog požara u 19. veku današnja Baš čaršija je dvostruko manja nego što je nekad bila. Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stih. Iz potrebe vića sanjali smo sne, ko će brže rasti, ko će ljepši biti. Ti si bio velik, a rodio se ja, Sigmana uz osmijeh slao si mi san. Dječak koji raste zavolio te tad, ostao je ovdje vezan za svoj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Kada prođu zime i dođe lijepi maj, djevojke su ljepše, ljubavi im daj. Šetalište tamno, uzdesima zri, neke oči plave, neke riječi nježne. Sad je dječak čovjek, a zima pokri brijeg. Park i kosa bijeli, a otići će snijeg. Proljeće i mladost ispunit će tad, Sarajevo moje, jedini moj grad. Bilo gdje da krenem, o tebi sanjam, putevi me svi tebi vode. Čekam s nekom čežnjom na svjetla tvoja, Sarajevo ljubavi moja. Pjesme svoje imaš i ja ih pjevam, želim da ti kažem šta sanjam. Radosti su moje i sreća tvoja, Sarajevo
Prošetali smo malo na brdo iznad baš čaršije. Ovo je Žuta Tabija, stara tvrđava. I sa nje se pruža fantastičan pogled na grad Sarajevo, što ćemo upravo i da vidimo. Gotovo na celo Sarajevo. Sve ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove dane tješim ja rane, a bolan više sam od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala. Prelep sunčani dan je osvanuo u ovu nedelju u Sarajevu. Na baš čaršiji smo i ima baš mnogo turista sa svih strana sveta. Sreli smo i Turke i Kineze, upravo Slovence, popričali malo sa njima, a sada već posle dosta šetnji smo ogladnili i idemo negde na ćevape. Stigo smo konačno u poznatu ćevabdžinicu Željo. Ovdje kažu da su fantastični ćevapi. Baš smo ogladnili, jedno čekamo da ih probamo. Šta nas je odalo, recite? Šta nas je odalo? Zar je moguće da će ćevapi? Ja sam mislila da neće tako Sarne. Može. I onda. Šta ćemo? Ćemo piruši ili ćevapi? Aj ćevapi. Stigli i ćevapi s lukom. Da vidimo nešto. Kakav je utisak? Kajmak? 10/10. I ćevapi? Definitivno. Probamo. Samo malo luka ima da se naboba masa, nela? Morat ćemo tražiti luka još. Odlični, nema šta.
Pa možda je Gledajte, pomeli smo tanjire, ništa nije ostalo. Zanela. Možda je tu Dobri su bili. mlevenja žita. Mada ja, kada se rekao melje bi na kamen. ništa ekstra, ali ono, Hladno, a kad je dobro je, ali namešeno, onda ovaj se kajmak sprži. malo Kad ti melješ popavlak. mašinom, kap mora se sprži. je a ovoga kokajmak. na hladnom mladu. Porcija od Molim. 10 ćevapa je 12 konvertibilnih maraka, znači oko 6 eura, Neću. to je oko 700 dinara. Sve ok. Stavi u neki stranici, ja ovako Ovo ispred mene je Skenderija, poznata hala sportova. A ispred Skenderije je statua poznatom košarkašu Mirci Delibašiću. američka, bila je škola, košarke ruski. A vaši su imali neki ruski. Ajde ih što li tamo je ruski. Ajmo stavite tamo da ti tamo. Znali pozične stave. Za ovaj podatak nisam znao, da je legendarni košarkaš Mirza Delibašić proglašen za najboljeg sportistu Bosne i Hercegovine u 20. veku.